Opštinski odbor Evropske zelene partije u Bogatiću predao je listu za učešće na lokalnim izborima zakazanim za 17. decembar 2023. godine. Treća lista koju je proglasila Opštinska izborna komisija nosi naziv Diplomirani inženjer Aleksandar Firaunović, Evropska zelena partija, a podržalo ju je svojim potpisom 319 građana. Na njoj se nalazi 12 kandidata za odbornike u lokalnom parlamentu. Predstavnici Evropske zelene partije uz svu neophodnu dokumentaciju Opštinskoj izbornoj komisiji predali su i predlog za utvrđivanje položaja političke stranke Ruske nacionalne manjine u skladu sa članom 75 stav 1 Zakona o lokalnim izborima. Želeo bih pre svega u ime Evropske zelene partije da se zahvalim svim našim članovima i simpatizerima koji su nam i ovog puta dali mogućnost da nastavimo našu ekološku borbu, borbu za ljudska prava kroz aktivizam, kroz ličan primer i kroz rad u opštinskim institucijama. Lokalni izbori, oni su samo put koji nam daje mogućnost da još više možemo da utičemo na rad lokalne samouprave kako bi uradili sve ono što od nas i očekujete. Ovom prilikom pozivam sve građane opštine Bogatić koji razmišljaju slično ili isto kao i mi, da na predstojećim lokalnim izborima 17. decembra zaokruže broj 3 i daju podršku Evropskoj zelenoj partiji, ekološki čisto i zeleno do dobrog rezultata.